Crnogorska policija uhapsila je Slobodana Šaranovića sinoć ovde u Budvi u nasilju Dubnica u njegovom stanu i on je sproveden ovde u prostorije budvanske policije. Pored njega uhapšen je još jedan Nikšićanin. Oni se sumnjiče da su povezani sa ubistvom Nikole Bojovića koje se dogodilo krajem aprila u centru Beograda, ali i sa ubistvom Miloša Vidakovića koje se dogodilo početkom jula ovde u Budvi. Povezuje se da je to obračun dva klana, obračun klana Luke Bojovića sa klanom Šaranovića. Naime, brat, rođeni brat Slobodana Šaranovića, Brano, ubijen je krajem 2009. godine u Beogradu, u blizini svog kazina. Ono što su pretpostavke i što se može čuti i što je pisalo po medijima je da je to obračun dva klana koji se nastavio od onog trenutka kada je nestao sin Brana Šaranovića i on nikada nije pronađen, a tvrdi se, neki su barem tvrdili da je iza toga stoji Luka Bojović koji je to uvek negirao. Posle toga je bilo još nekoliko obračuna ove dve grupe, čak je i Slobodan Šaranović posle ubistva svog brata Brane nudio šestocifrenu cifru u evrima da za onoga ko kaže ko bi mogao da stoji iza tog ubistva. I kada je ubijen Nikola Bojović, svi su tvrdili da je to u stvari osveta njegovom bratu Luki Bojoviću, koji se, kao što znamo, nalazi u zatvoru u Španiji. Za sada nema nekih zvaničnih informacija ovde u Crnoj Gori, iako ovo je posljedica protokola koji je potpisan između crnogorske i srpske policije. Kriminalističke policije uveliko sarađuju i to je i dovelo do rešavanja ovog slučaja, barem kada je policijski deo u pitanju. To će se nastaviti. Očekujemo da danas i ministar unutrašnjih poslova Crne Gore da neku izjavu vezano za ovo, a dotle ovo su informacije kojima raspolažemo. Moj klijent je kategoričnog stanovišta da nikakvog doticaja u bilo kom smislu i sadržaju sa izvršenjem ovih krivičnih dijela nema. S tim u vezi pojasnio je, i to je apsolutno utemeljeno, da zadnje 4 godine on nije ni bio u Beogradu. I onda se logično i nužno postavlja pitanje kako je on mogao biti involviran na bilo koji način u izvršenju ovih krivičnih dijela